pored slika, grafika, crteža, bit će skulpture i bit će mozaik i najavit ćemo i bijenale grafike. Biljana Vuković, koja je poznata našoj javnosti, ona je napravila jedan spoj grafike u srpskim okvirima i sa uticajem iz inostranstva. Uglavnom su inostrani stvaraoci, tako da ćemo imati jednu međunarodni bijenale grafike u Pirotu. Pored onoga što zadržavamo saradnju sa Akademijom nauka i sa Domom Vojske Srbije, najbitnije naredne godine ono što ćemo intenzivirati, a to je proširenje galerije. To je, mislim, nešto na što ćemo najviše uložiti svoj napor.